današnji dan 1944. godine u vrhovni štab Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije u Drvaru stigla je sovjetska vojna misija. To je bila prva sovjetska vojna misija na tlu Jugoslavije u Drugom svjetskom ratu. 1685. rođen je nemački kompozitor George Friedrich Handel uz Johana Sebastiana Bacha najznačajniji muzičar baroka. U njegovom opernom opusu najvrednijim se smatraju opere i oratoriumi Rinaldo, Julija Cezar, Mesija, Izrael u Egiptu i Juda Makavejac. Po odlasku u London postoje centralna ličnost muzičkog života engleske prestonice, a 1719. poverena mu je organizacija i vođenje Kraljevske muzičke akademije. 1792. umre engleski slikar Joshua Reynolds, jedan od najvećih svjetskih portretista, osnivač Kraljevske umjetničke akademije 1768. i njen prvi predsjednik. Snažno je uticao na englesko slikarstvo svojim stvaralaštvom i teoretskim raspravama o slikarstvu. 23. februara 1821. u Rimu je umre engleski pesnik John Keats, čije se dela soneti Spes Endivion, pesme Oda Slavuju, Oda Grčkoj urni, Oda jeseni, ubrajaju među najljepša poetska dela na engleskom jeziku. 1836. oko 4000 vojnika pod komandom meksičkog generala Antonija Lopeza de Santa Ane počelo je opsadu tvrđave Alamo u Teksasu. Tvrđava koju je branilo oko 200 dobrovoljaca, među njima i Davy Crockett, pala je 6. marta, a svi branioci su izginuli.